Hitna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona posvećena trenutnom stanju u Gikilu biće održana 22. redom na 29. juna. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić posjetio gradonačelnika Tuzle Jasmina Imamovića. Kantonalni ministar za prostorno uređenje i zaštitu okoliša obišao radio televiziju Tuzlanskog kantona. Šef misije OSC u Bosni i Hercegovini Jonathan Moore boravio u posjeti Srebrenici. Ilija Jurišić tužio Srbiju zbog nepravde koja mu je nanesena tokom desetogodišnjeg procesa u slučaju Tuzlanska kolona. Na Univerzitetu u Tuzli promovisan prvi broj online novina Novosti Univerziteta u Tuzli. Otvorena međunarodna likovna kolonija Bistarac 2017. Sutra oblačno, ponekad i s pljuskovima. Kurkumin. Prirodni čuvar vašeg zdravlja. Zada Pharmaceuticals. Dobroveče. Kolegi Skupštine Tuzlanskog kantona donio je odluku da se 22. juna održi hitna sjednica posvećena trenutnom stanju u Lukavačkom Gikilu. Redovna sjednica Skupštine biće održana 29. juna, zaključuje kolegi. Definisan je dnevni red tako da će poslanici na Skupštini razmatrati regulacione planove Konjuha i Brateljevića te izvještaje o radu nekoliko javnih preduzeća. Kolegi iz Skupštine Tuzlanskog kantona donio je odluku na današnjoj sjednici da se do kraja ovog mjeseca održe dvije sjednice kantonalne skupštine, jedna redovna i jedna hitna. Sjednicu hitnog karaktera na prijedlog vlade Tuzlanskog kantona koja je zakazana za 22. juni i 29. redovnu sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona. Evo, mi smo zakazali sjednicu hitnog karaktera i tu je danas kolegi donio odluku da će biti samo jedna tačka dnevnog reda, to jeste informacija o stanju u privrednom društvu Gikil d.o.o. Lukavac. Vlada Tuzlanskog kantona je od 2015. godine aktivno uključena u rješavanje problema u Lukavačkom Gikilu, ističe premijer Gutić i pojašnjava. Odmah nakon detektovanja problema 2015. godine mi smo zaključili da je osnovni ugovor kojim je formirana ova zajednička kompanija bio štetan po državni kapital. S druge strane, pored osnovnog ugovora, možda je najveću štetu Gikilu, odnosno koksno-hemijskom kombinatu Lukavac, nanio aneks ugovora koji je kasnije sklopljen, za koji se nije ni znalo i prema evo nekim informacijama koje imamo, na to provjerava i tužilaštvo, koji je potpisan od strane neovlaštenih osoba, a ovjeren od strane nepostojeće firme u to vrijeme koja je već bila ugašena, kojom se omogućilo da indijski partner koji je ušao u formiranje zajedničke kompanije, znači omogućilo mu se da svoje obaveze koje je preuzeo osnovnim ugovorom, znači ispuni kad god hoće i kad može. Zaštitu državnog kapitala u global ispad koksnoj industriji Lukavac vlada Tuzlanskog kantona navodi kao jedan od prioriteta. Nastojanje vlade da preuzme upravljačka prava u ovoj kompaniji zaustavljena su sudskom odlukom. Naime, odluku Skupštine preduzeća kojom upravljanje shodno tome i imenovanje novog menadžmenta preuzima KHK koji je većinska državna kompanija, a čime vlada kantona neposredno preuzima odgovornost za ovu kompaniju, nije moguće provesti jer je općinski sud Tuzla odbio izvršiti upis u sudski registar dok se ne završi arbitražni postupak kojeg je pred arbitražnim sudom u Beču pokrenuo GSHL. Premijer Tuzlanskog kantona nedavno je apelovao da općinski sud Tuzla donese odluku, pri čemu je podcrtao da ne želi utjecati na to hoće li biti u korist KHK ili GSHL-a. S druge strane, u razgovorima koje smo vodili sa predstavnicima državnog kapitala u Gikilu, sa predstavnicima sindikata, došli smo i do određenih saznanja za koja mi smatramo da postoje elementi krivičnog djela, o čemu smo obavijestili nadležno tužilaštvo i nadležno tužilaštvo prema našim informacijama vodi određenu vrstu istrage. Ono što nas zabrinjava jeste, znači dijelimo zabrinutost sa svim radnicima Gikila kao vlada, zabrinjava nas posljednja ponašanja indijskog partnera prema informacijama koje imamo. Fabrika radi na toplom režimu, upitanje da li nastavak proizvodnje, čime se može dovesti u opasnost i u pitanje 1000 radnih mjesta u Gikilu. O stanju u Gikilu Skupština Tuzlanskog kantona će raspravljati na sjednici hitnog karaktera koja će biti održana u četvrtak 22. juna, a na kojoj su pozvani predstavnici suda i tužilaštva, kao i menadžmenta i sindikata ove kompanije.
Današnji radni sastanak delegacije vlade Tuzlanskog kantona predvođene je premijerom Begom Gutićem i gradonačelnika Tuzle Jasmina Imamovića i njegovih saradnika ponudio je nekoliko bitnih rješenja. Od personalnih u institucijama kulture gdje su podijeljene ovlasti između kantona i grada, razmatranja zakonskih rješenja usmjerenih prema višim nivoima vlasti do izrade studije o skladištenju šljake iz termoelektrane u jami rudnika Soli Tuzla. U fokusu radnog sastanka predstavnika kantonalne i gradske vlasti Tuzla našle su se tri teme. Prva je definitivan dogovor oko načina raspodjele upravljačkih pozicija u Narodnom pozorištu Tuzla i Narodnoj biblioteci Derviš Sušić, gdje su podijeljene ovlasti između kantona i grada. Prema riječima gradonačelnika Imamovića, po jedan predstavnik je iz reda osnivača, a treći iz same institucije kulture. Drugo pitanje koje smo danas otvorili, to je pitanje odlaganje šljake iz termoelektrane Tuzla i zapunjavanje prostora rudnika soli ovom šljakom. Dogovorno je da se u narednom periodu, odnosno iduće već sedmice, organizira jedan sastanak na kojem se dogovorili konkretni potezi elektroprivrede, vlade, kantona, grada Tuzle i rudnika soli. Na ovaj način želimo da dodatno osiguramo stabilnost grada Tuzle i da damo svoj doprinos kao vlada. To je prilika i za nas za jednu apsolutnu sigurnost te jame i oko jame, ali i za termoelektranu. Jer bi to bila 3,5-godišnja proizvodnja šljake i pepela od strane termoelektrane, a korist je u toj slanoj vodi koja isto može da se upotrebi za nešto korisno u hemijskoj industriji ili za posipanje cesta, a čime bi bio definitivno usvojen taj projekat da se riješimo šljačišta na površini zemlje. Treće razmotreno pitanje bio je koordiniran nastup prema višim nivoima vlasti, prvenstveno vladi Federacije Bosne i Hercegovine. U tom svijetu smo se dotakli nekoliko zakonskih projekata koji su pripremili od strane vlade Federacije. Prije svega ovdje mislim na zakon o porezu na dohodak. Porez na dohodak, kao što znamo, to je direktan prihod lokalnih zajednica, gradskih uprava i vlade kantona. Dogovorili smo se o neki zajednički nastup da se napravi prema vladi Federacije kada ovaj zakon uđe u neku završnu fazu, jer ovim prijedlogom koji trenutno imamo od strane vlade Federacije na direktan način bi se oštetili budžeti gradske uprave i vlade kantona. Razgovarano je o još nekoliko zakonskih rješenja koje priprema vlada Tuzlanskog kantona, kao što je zakon o prometu nepokretnosti te zakon u pripremi iz oblasti zaštite okoliša, kao način da se suprotstavi velikim zagađivačima u Tuzlanskom kantonu. Gradonačelnik Tuzla obećao je aktivno učešće gradske vlasti Tuzla u javnoj raspravi o ovom nacrtu. Potvrđen je raniji dogovor o fiskulturnoj sali osnovne škole Sjenjak u Tuzli, a obje strane su radni sastanak ocijenile konstruktivnim. U radioteleviziji Tuzlanskog kantona okončan je projekat zamjene rasvjete u studijskom prostoru koji je započet prošle godine. Nabavljena su 54 LED rasvjetna tijela koja će, pored kvalitetne rasvjete, garantovati i smanjenje potrošnje električne energije, što donosi značajne uštede za našu kuću. Nakon što je naša medijska kuća prošlu godinu završila s pozitivnim bilansom, ovaj projekat energetske efikasnosti je još jedan korak naprijed i u poboljšanju programa i poslovanja. Tim povodom danas je Radio Televiziju Tuzlanskog kantona obišao ministar za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona. Korištenje LED rasvjete u televizijskom studiju nosi nekoliko benefita, a dva su najvažnija. Naime, korištenje LED rasvjetnih tijela višestruko smanjuje potrošnju električne energije te daje bolji ugođaj sa estetskog i aspekta oslobađanja velike količine toplotne energije. U RTVTK putem projekt energetske efikasnosti instalirana su 54 LED rasvjetna tijela, u što se prilikom posjete našoj medijskoj kući mogu uvjeriti ministar prostornog uređenja i zaštite okolice Tuzlanskog kantona. Nemamo više veliko grijanje naših studijskih prostora koje smo imali ranije, te ih ne moramo prije svega hladiti klima uređajima, tako da će uštede u potrošnju električne energije biti dupli, osim što se ne troši toliko energije. Znači, mi smo smanjili za 90% potrošnju električne energije naših studijskih prostora i mi očekujemo uštede u računima za električnu energiju toku godine koje će se kretati između 5 i 10 hiljada maraka. Ovo je samo još jedan u nizu projekata. Mi slične ili ovakve projekte implementiramo i preko općina, i preko javnih preduzeća, i preko udruženja građana i naravno i u narednom periodu ćemo ići sa ovakvim projektima. Prioritet će biti oni projekti koji će davati najbolje uštede električne energije.
Radio televizija Tuzlanskog kantona prošlu godinu završila je sa pozitivnim bilansom poslovanja, što je bio rezultat zalaganja, ali i odricanja radnika naše medijske kuće. Sa novom rasvjetom, kojom će se ostvariti desetostruke uštede električne energije, poboljšat će se kvalitet slike i pojačati ugodnost studija, što će gledatelji znati prepoznati i cijeniti. Šef misije OSC u Bosni i Hercegovini Jonathan Moore danas je posjetio Srebrenicu. Moore se u odvojenim susretima sastao s predsjednikom organizacionog odbora za obilježavanje 22. godišnjice genocida u Srebrenici Ćamilom Durakovićem, načelnikom opštine Mladenom Grujčićem i zamjenikom načelnika Nerminom Alivukovićem. Stabilizacija političkih prilika, provedba projekata koji će poboljšati život građana te pripreme za obilježavanje godišnjice genocida u Srebrenici bile su teme razgovora. Tokom boravka u Srebrenici ambasador Moore je podcrtao da je OSC svakodnevno prisutan u ovoj opštini te da podržava brojne projekte. Važnim smatra činjenicu da pripreme za obilježavanje 22. godišnjice genocida u Srebrenici teku neometano. O tome je razgovarao i sa predsjednikom organizacionog odbora Ćamilom Durakovićem. Ono na što se mi sada fokusiramo su upravo ove aktivnosti koje kreću prije samog 11. jula, kao što je marš mira koji 8. jula kreće i druge aktivnosti koje se dešavaju u okviru zvanič programa. Pripreme za 11. juli bile su nezaobilazna tema i prilikom susreta sa načelnikom opštine. Meni puno znači da je dao i puno podršku organizatorima, uključujući i njegovom zamjeniku, naravno i bivšem načelniku Durakoviću, da su oni potpuno odgovorni za organizaciju komemoracije 11. jula. Sad sam i sa Ćamilom razgovarao, hoću ja sa kolegama biti prisutan 11. jula. Ja sam rekao da moji saradnici Bošnjaci imaju potpuno podršku moju kada je u pitanju organizacije 11. jula i kada su financije u pitanju, ništa se nije promijenilo. Sve, znači, ide onako kako je to zamišljeno. Nakon susreta sa načelnikom, šef misije OSC u Bosni i Hercegovini, ambasador Jonathan Moore se sastao i sa zamjenikom načelnika Nerminom Alivukovićem. Prema Alivukovićevim riječima, u toku su završni radovi na terenu kako bi ovogodišnji marš mira protekao bez problema. Neke stvari se na terenu rješavaju s pomoć federalnog ministarstva za izbjegla i raseljena lica, to jest saniranje mosta u naselju Glodi preko koje idu kolona učesnika marša mira, kao i sanacija određenog dijela trase marša mira na području opštine Sapna i Zvornik, tako da evo očekujemo da će to sve biti završeno negdje do kraja ovog mjeseca. Tokom sastanaka je, uz ostalo, naglašeno da je stabilizacija političkih prilika u Srebrenici od izuzetne važnosti, te da od toga u značajnoj mjeri ovisi početak realizacije projekata koji će poboljšati život građana ove opštine. Građani Bosne i Hercegovine neće ostati bez pasoša, poručio je direktor Agencije za identifikaciona dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine. Potvrdio je da je danas stigao materijal koji je nedostajao, tako da bi se u narednih 5 dana u potpunosti trebali riješiti zaostaci zahtjeva koji nisu završeni u zakonskom roku. U ideji poručuju da s budućim zahtjevima za izdavanje pasoša neće biti problema. U nastavku dnevnika. Ilija Jurišić tužio Srbiju zbog nepravde koja mu je nanesena tokom 10-godišnjeg procesa u slučaju Tuzlanska kolona. Na Univerzitetu u Tuzli promovisan prvi broj online novina, novosti Univerziteta u Tuzli. Otvorena međunarodna likovna kolonija Bistarac 2017. Sutra oblačno, pokriti s pljuskovima. Pred sudskim vijećem Višeg suda u Beogradu jučer je održana prva rasprava u predmetu tužbe Ilije Jurišića protiv Republike Srbije. S obzirom da je rješenjem apelacionog suda u Beogradu Jurišić oslobođen svake odgovornosti te da je neosnovano u beogradskom zatvoru 3,5 godine proveo u pritvoru zbog slučaja Tuzlanska kolona, zbog toga je podnio tužbu protiv Srbije. Rješenjem apelacionog suda u Beogradu Ilija Jurišić oslobođen je svake odgovornosti i zbog toga je u saradnji sa svojim advokatom Đorđem Dozetom podnio tužbu protiv Republike Srbije. Ja sam Republiku Srbiju tužio iz 3 razloga. Prvi, pretrpljena duševna bol, drugo, rapidno narušeno zdravstveno stanje
I treće, sva maltretiranja i torture koje sam imao tokom pritvora od 3,5 godine. Jurišić nije zadovoljan prvim ročištem zbog, kako kaže, neupućenosti sudije u cjelokupan proces. Sudija koji je vodio taj postupak nije dovoljno pripremio. Naime, on nije dovoljno proučio predmet, pa me je onda vraćao na neke elemente koje sam ja morao detaljno obrazlagati. Tu smo izgubili prilično dosta nepotrebnog vremena. Jurišić želi samo moralnu satisfakciju. Moja želja nije novac. Moja je želja da dovedem u fazu odgovornosti one ljude koji su mene bezrazložno stavili u pritvor i držali me 3,5 godine, a vodili postupak 10 godina. To je osnovni razlog. Dakle, da na neki način ispraznim, što kaže narod, svoju dušu. Ilija Jurišić naglašava da će istrajati u svojoj borbi za pravdu, te da će ukloniti mrlju sa svog imena, svoje porodice i svog grada. Ne očekuje da će pravda biti brza, ali vjeruje da će biti zadovoljena. Na Univerzitetu u Tuzli promovisan je prvi broj online novina Novosti Univerziteta u Tuzli. Riječ je o informatoru akademske zajednice koji sadrži informacije o nastavnom procesu, istraživačkim projektima, studentskim aktivnostima i životu akademske zajednice. Prvi broj novina Novosti Univerziteta u Tuzli posvećen je prijemnom ispitu na univerzitetu koji će biti održan 3. jula. Sadržava i tekstove studenata odsjeka za žurnalistiku kojima će pisanje za studentske novine biti od velike koristi. Moram iskazati svoje zadovoljstvo i sreću što sam dobio priliku da učestvujem u kreiranju samih sadržaja koji su se našli u ovom prvom broju i izdanju studentskih novina, odnosno novina univerziteta. Novosti Univerziteta u Tuzli bavit će se temama koje se odnose na funkcionisanje univerziteta, a namjera je da se u njegov rad, osim studenata žurnalistike, uključe i studenti sa drugih fakulteta i odsjeka. Cilj nam je da studenti imaju svoju nastavnu bazu za praktičan rad. Time ćemo, dakle, obezbjeđivanjem prostora, steći uvjete da studenti rade praktične zadatke u okviru printanih i elektronskih medija. Nadam se da će u budućnosti ove novine imati širu značajnost za ovu univerzitetsku zajednicu, a posebno sam ponosna da studenti danas su pokazali kako su u svoje učitelje spremni da uđu u svoju, znači u svoje zanimanje. Prve novine Univerziteta u Tuzli za sada su u elektronskoj formi i mogu se naći na službenoj stranici Univerziteta u Tuzli. Biće objavljivane jednomjesečno. Javnoj ustanovi Dječje obdanište u Gračanici naša stranka je uručila donaciju za uspješan rad. Gračaničkom obdaništu je donira namještaj za jednu učionicu. Općinska organizacija naše stranke Gračanica nedavno dato obećanje na sjednici općinskog vijeća da će donirati jednu učionicu dječjem obdaništu Naša djeca Gračanica je realizovala. Dječjem obdaništu je predat namještaj vrijedan 2800 maraka, a u kompletu se nalazi jedna katedra sa stolicom, školski ormari, 5 stolova i 20 stolica. Donaciju je predao član predsjedništva naše stranke BiH i vijećnik u općinskom vijeću Gračanica Mirsad Čamđić. Kako bismo poslali poruku i drugim u zajednici da ova vrsta odgovornosti treba dječjem obdaništu i da pokažemo da stojimo iza vas i da vam dajemo podršku na svaki način. Još jednom vam čestitamo za sve što ste uradili za našu zajednicu. Ovo je jedan mali skromni poklon od naše stranke. Donacija će nam dobro doći, a naša ustanova ostaje otvorena za svaki oblik saradnje sa svima koji žele pomoći naš rad, kazao je direktor dječjeg obdaništa Edin Šestan. Nama će svakako ta donirana oprema pomoći da se obezbijede bolji i kvalitetniji uslovi za rad, ali i ugodni boravak djece ovdje u obdaništu. Djeca iz obdaništa su se na svoj način zahvalila na donaciji.
Na jučerašnje navode predstavnika stranke za Bosnu i Hercegovinu o brojnom prelasku članstva SDP-a u stranku za BiH danas su reagovali iz gradske organizacije SDP-a Tuzla. U SDP-u ističu da iznošenje neistina o masovnom prelasku članstva SDP-a BiH Tuzla u stranku za Bosnu i Hercegovinu smatraju zlonamjernim dezinformisanjem javnosti od pojedinaca koji više nisu članovi SDP-a. U SDP-u navode da su neki od tih i prije pokušavali nanijeti štetu SDP-u BiH u procesu reevidencije članstva kada su donosili fiktivne spiskove ljudi koje su željeli učlaniti u SDP, što naravno nismo dozvolili. Opravdano smatramo da su sada te iste spiskove ponudili stranci za Bosnu i Hercegovinu. Predstavljajući to prelaskom članstva iz SDP-a BiH, navodi se između ostalog u reakciji tuzlanskog SDP-a. Preskonferenciju danas su održali predstavnici Bosanske stranke. Govorilo se o potrebi izmjene zakona o legalizaciji bespravno izgrađenih objekata u Tuzlanskom kantonu. Zahtjev za legalizaciju bespravno izgrađenih objekata koji se nalaze na satelitskom snimku, a čija je izgradnja započela najkasnije do 19. jula 2007. godine, može se podnijeti do 2019. Ovo se odnosi na za sada bespravno izgrađene objekte na području Tuzlanskog kantona. Problem je što je definisano da se mogu legalizovati objekti koji su započeti ili izgrađeni, dorađeni, sanirani, rekonstruirani do jula 2007. godine. Dakle, 19. juli 2007. godine je krajnji rok kada imate pravo da podnesete za taj objekat zahtjev za legalizaciju. Time su brojni građani dovedeni u neravnopravan položaj. Kako bi se građanima omogućila jednaka prava, potrebno je izvršiti izmjenu zakona u Tuzlanskom kantonu, ali i u drugim kantonima. Zbog toga je potrebno izraditi novi satelitski snimak kako bi evidencija ovih objekata bila što tačnija, istaknuto je ovom prilikom. U organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak Lukavac otvorena je međunarodna likovna kolonija Bistarac 2017. Ova likovna manifestacija već treću godinu okuplja umjetnike iz Bosne i Hercegovine i regije. Uz prigodnu svečanost, međunarodna likovna kolonija Bistarac 2017. otvorena je u crkvi Svetog Ante Padovanskog u Lukavcu. Treća likovna kolonija Bistarac 2017. ove godine okupila je 9 likovnih umjetnika iz Bosne i Hercegovine i regije. Svake godine otprilike bude nekih 10 umjetnika i uvijek trebaju ostaviti najmanje 2 fotografije. Naš fundus slika je već prilično velik. Rekla bih također da je ova ovogodišnja kolonija malo drugačija od ove prethodne dvije i posebnija, budući da je program jako bogat. Ove godine imamo 9 umjetnika, od toga je jedan umjetnik iz Makedonije, imamo umjetnika iz Zagreba, iz Hrvatske, imamo 2 umjetnice iz Srbije i ostali su sa područja Bosne i Hercegovine. Okupljeni umjetnici koristit će razne tehnike za oslikavanje. Svoje ideje oslikavanjem pejzaža i okoline prenijet će na platno, a ove godine osnovna zadata tema je crkva. Pa svaka kolonija je jedan simpozijum umjetnika. Znači tu se mešaju različite škole, različite kulture, različiti umjetnici, tako da uvijek nešto se nauči, nešto se dozna. Do sada je na likovnoj koloniji Bistarac nastalo oko 100 umjetničkih djela od raznih autora koji svoje mjesto nalaze u fundusu Hrvatskog kulturnog društva Napredak u Lukavcu. U 4 dana održavanja posjetioci i učesnici imat će priliku uživati u raznim sadržajima. U javnoj biblioteci Lukavac danas je upriličena izložba fotografija Samira Zahirovića i književno-poetsko druženje, a u subotu od 10 sati najavljena je biciklijada. U nedjelju u župnoj crkvi Svetog Ante Padovanskog bit će upriličena izložba novonastalih radova te svečano zatvaranje treće međunarodne likovne kolonije Bistarac 2017. Toliko u dnevniku. U nastavku aktuelnosti sa sportskih terena i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.
svoju kožu biram uvijek samo najbolje. Ekskluzivni proizvod Selton Gel i micelarna voda posjeduju visok standard kvalitete i brzo daju vidljive rezultate. Za pozitivan učinak proizvoda zaslužan je dodatak puževe sluzi. U najkraćem roku uz Selton Gel i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akne, strija, ožiljaka i staračkih pijega. Potražite u svim apotekama. Rukometaši Austrije i Bosne i Hercegovine sutra na večer u Beču odmerit će snage u borbi za evropsko prvenstvo. Nakon 5 odigranih kola u grupi 3, Austrija i Bosna i Hercegovina imaju isti omjer, 2 pobjede i 3 poraza. Reprezentacija koja sutra pobjedi osigurat će nastup na evropskom prvenstvu Hrvatskoj koje se igra naredne godine, dok će u slučaju remija Austrija ići dalje zbog boljeg međusobnog omjera. Naša reprezentacija je u četvrtom kolu poražena kući protiv Španije, dok je Austrija slavila pobjedu sa 3 gole razlike u gostima protiv Finske. I jasno je da će se između ove dvije selekcije voditi bitka za evropsko prvenstvo. Sa Austrijancima nemamo nimalo lijepo iskustvo jer smo do sadašnja 4 meča doživjeli čak 3 poraza te smo izvukli tek jedan remi. Sutrašnji meč u Beču počinju termine od 20:25. Adriatic Basketball Camp 2017 prvi je kamp internacionalnog tipa koji će se održati na planini Vlašić u 2 smjene na kojem će učestvovati mladi košarkaši i košarkašice u dobi od 10 do 15 godina. Kamp će biti organizovan u 2 navrata, od 12. do 18. juna, te od 18. do 24. juna. O motivima i ciljevima osnivanja ovog kampa rekao nam je i sam organizator Asim Pars, bivši košarkaški reprezentativac Turske. Dugogodišnje iskustvo igračko i provedeno vrijeme na Vlašću u zadnjih godinu dana, sam došao na ideju, pošto sam pregledao sve uslove za rad na Vlašću, jer planina Vlašić ima idealne uslove, znači visina Vlašića 1250 metara, puna šume i čistog zraka, znači da idealni uslovi za rad i napredak mladih sportaša. Znači, ideju sam prije 3-4 mjeseca počeo pretvarati u djelo, znači, i onda sam se dogovorio sa Jadrankom Savić da krenemo zajedno u ovaj projekat. Radimo već sa svim kategorijama od malih, srednjih, naprednih djevojčica i dječaka. U toku kampa jedan dan je bio i namijenjen za piknik, dok su učesnici također imali priliku da se razonode u bazenima. Svi učesnici kampa dobit će plaketu za učešće i sportsku opremu kao jedno lijepo podsjećanje na ovaj period i svakako kao i motivaciju da u narednom periodu postanu dobri košarkaši, a što je još važnije, dobri i zdravi ljudi. Najbolje za vašu kožu Selton Gel i Selton micelarna voda. Potražite u svim apotekama. Svaki dan krećemo na put da vaše pošiljke sigurno stignu onima koje volite. Primamo i isporučujemo brzo između Ding i Dom. BH Posta Express. Nama se vjeruje. BH Pošta. Laka noću tonimo sad, svi u snove. Laka noć, ne dosanjam san, dorme. Jedinstvena ponuda Dormeo Aloe Vera Nad Madrac sa 50% popusta već od 5 kg mjesečno, plativo na 22 rate. Posjetite nas online i napravite narudžbu ili dođite u Dormeo i Top Shop trgovine širom BiH. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Bosni i Hercegovini preovladavalo je sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Poslije podne su zabilježeni lokalni pljuskovi. Na jugu zemlje umjerena oblačnost, u većem dijelu zemlje prije podne pretežno oblačno, ponegdje sa kišom ili pljuskovima, poslije podne djelimično smanjenje oblačnosti. Jutarnja temperatura između 13 i 17, na jugu od 16 do 20, a najviša dnevna temperatura zraka većinom između 20 i 25, na jugu od 28 do 32 stepena.
Nevjerovatna akcija u Grga Promu Živinice. Kuhinje od izuzetno kvalitetnog medijapana, visoki sjaj po cijenama već od 250 konvertibilnih maraka. Kuhinje od drveta po sniženim cijenama sa 1300 na 750 konvertibilnih maraka. Namještaj za predsoblja, cipelari, kupatelski ormari po nižim cijenama i do 50%. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grga Prom Živinice. Meteorološke prilike mogu uticati nepovoljno na većinu hronično oboljelih osoba. Tegobe zbog vremenskih prilika mogu osjetiti osobe sa respiratornim oboljenjima. Moguće meteoropatske reakcije su reumatski bolovi, promjenjivo raspoloženje i poremećaj sna. Kolovoz je suha frekvencija vozila umjerenog intenziteta. Saobraćaj se odvija usporeno ili uskraća zadržavanja na dionicama sa aktuelnim sanacionim radovima. Na graničnim prelazima zadržavanja su za sada do 30 minuta.